Upravo u toku, gospodine Ćiriću, završno svečanost povodom Radeći sportskih igara koje je samostalni sindikat i ove godine uspešno realizovao, veliki broj ekipa, mnogo pehara, mnogo učesnika, pa evo da čujemo neke podatke o tome. I pored brojnih problema sa kojima se suočavamo zadnjih godina, svi ti problemi nisu bili prepreka da i na ovogodišnjim 56. radničkim sportskim igrama učestvuje preko 100 ekipa sa preko 600 učesnika. Ova završna svečanost, iako rezultati, da kažem uslovno, nisu u prvom planu, je prilika da najboljim pojedincima i ekipama uručimo priznanja i zaslužene pehare. Mi u Savezu samostalnih sindikata našeg grada smatramo da su radničke sportske igre na neki način odušak za radnike, jer radnici za trenutak kroz sportska druženja i takmičenja ostavljaju po strani sve probleme sa kojima se maltene svakodnevno suočavaju. Da li ste imali saradnike na ovom poslu, da li je pomogla lokalna samouprava? Ja očekujem da lokalna samouprava pomogne. Mi smo se obratili za finansijsku pomoć u delu nabavke pehara i priznanja koja dodeljujemo ove večeri najzaslužnijim pojedincima i ekipama. Pored lokalne samouprave, da li ima još učesnika ili su preduzeća malo pomogla? Ne, znači sve ove aktivnosti koje mi vodimo finansira Savez samostalnih sindikata našeg grada. I koliko vas to košta? Pa, još uvek nismo sve sveli, ali sigurno sve radničke sportske igre ranijih godina su koštale blizu 200.000 dinara. Ali kao što rekao ste, niti novac, niti rezultati nisu u prvom planu, bitno da se radnici okupe. Upravo tako, možda smo mi jedini savez na nivou Saveza samostalnih sindikata Srbije koji ovako masovno organizuje radničke sportske igre. Kao što ste čuli, krenuli smo u aprilu, a završili smo ih u novembru ove godine. Maltene, kroz celu godinu se vode aktivnosti na sportskom polju.